فمسلام ناج وآخر مهمل. Prve vrste teuhida. Teuhid rububi. Znači, teuhid rububi. Ja volio ti zapamtiš ono osnovno. Znači, i da možeš prenijeti neko. Kad se neko pita šta je to kod vas teuhid rububi, ti znaš samo šta je teuhid rububi. Znači, šta znači? Znači, da je teuhid rububi, da je Allah jedan u stvaranju. Jedan gospodar. Rab. Ovo rububi dolazi od riječi rab. Jedan gospodar ima samo. Da ima samo jedan gospodar koji stvara, održava, rastvara, upravlja, opskrbljuje. Šta god da kažeš od ovog neće pogriješiti. Sve potpada pod ovo značenje. Hele, jedan je gospodar koji stvara i koji svime upravlja. Velika većina ljudi priznaje ovu vrstu teuhida. Znači ovo sad što smo mi sve rekli. Velika većina ljudi priznaje ovu vrstu teuhida. Naravno, neki su zastrali u vjerovanju, ali vjeruju da ima Bog. Kao što su kršćani, židovi, muslimani, jel mi naravno. I oni drugi, neki vjeruju više bogova, kako god. Ali vjeruju da ima nešto, oni kažu. Neki kažu, viša sila, kako god. Vjeruju da postoji nešto ili neko ko stvara i upravlja. I oko ovoga nije bilo čak spora ni sa mekanskim mušricima. Kad je poslanik sa svem došao, oni se nisu usprotivili njemu. Gledaj, kakve ti nebuloze to pričaš? Kakav sad odjednom Bog? Mi nama je to nepoznato. Mi imamo sve bogove na zemlju. Otkud sad Bog na nebesima? Nisu oni ovo rekli uopšte. Naprotiv, oni su potvrdili i vjerovali da postoji Allah. I da je Allah taj koji stvara, koji održava, koji upravlja. Nikad niko od njih nije kazao da je Lat, Hubel, Uza i neke drugi božanstva, koja su oni obožavali, da je stvorio nebesa i zemlju. Niko. Svi su vjerovali da je Allah božanstvo, nad božanstvima njihovim ovim. Ali eto, uzeli su ove kipove za posrednike. I tu su počinili širk Allah. I njima su se klanjali. U tom klanjanju oni čine sad širk i direktno skrnave drugu vrstu teuhida koja je najposebnija i najvažnija vrsta teuhida. A druga vrsta teuhida je teuhidul uluhije ili teuhid ibadeta. Tako se zove. Znači, teuhid ibadeta.